Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Za sutra, 22. septembar, sazvana je druga sednica Skupštine opštine Stara Pazova sa obimnim dnevnim redom, a prva tačka biće dodela 7 mandata odbornicima lokalnog parlamenta. Oni će zatim razmatrati plan rada i finansijski plan Narodne biblioteke, ali i Centra za socijalni rad, Doma zdravlja, Centra za kulturu, turističke organizacije, Crvenog krsta, preškolskih ustanova iz Stare Pazove i Novi Banovac za ovu godinu. Pred odbornicima će biti planovi i programi rada svih 10 mesnih zajednica. Završni budžet opštine takođe će biti razmatran, kao i odluka o izmenama odluke o taksi prevozu. Na dnevnom redu je obrazovanje komisije za sprovođenje konkursa za izbor direktora javnih preduzeća, od kojih će neki biti razrešeni dužnosti i imenovani vršioci dužnosti. Biće predočen godišnji program zaštite i korišćenja poljoprivrednog zemljišta za ovu godinu, kao i informacije o prolećnoj setvi. U domenu nadležnosti lokalnog parlamenta je i imenovanje članova u školske ustanove, što se takođe navodi među 37 tačaka dnevnog reda. Sednica je sazvana za sutra u 10 sati, a opštinsko veće predalo je i dopunu dnevnog reda. Uprava za trezor Ministarstva financija jutros je od 7 časova počela da isplaćuje po 36.440 dinara za preko 16.500 zaposlenih u više od 10.000 privrednih subjekata, izjavio je ministar financija Siniša Mali. Pojasnio je da je reč o 60% minimalne zarade za dva meseca odjednom, s obzirom na to da se radi o novo osnovanim preduzećima koja nisu koristila prvi paket ekonomskih mera pomoći, saopštava Ministarstvo financija. Član kriznog štaba epidemiolog dr. Predrag Kon rekao je danas da se trenutno pod nadzorom nalazi 15.000 ljudi koji su se vratili s letovanja iz zemalja koje su označene kao COVID rizični i da su među njima pronađene i COVID pozitivne osobe. To je dobra stvar u celom sistemu i bitno ne samo za sada već i za kasnije, jer rano otkrivanje inficiranih i stavljanje u izolaciju glavni je vid borbe protiv koronavirusa, ističe Kon. Period kada su zaustavljene aktivnosti u oblasti kulture, posebno kod amatera, u Slovačkom kulturno-umetničkom društvu u Staroj Pazovi odlučili su da iskoriste za uređenje unutrašnjosti. Oko 600 kvadrata prostora dobija novi izgled, radi se krečenje prostorije, sađivanje parketa, zamena elektroinstalacije i svetiljke, a ukupna vrednost radova je preko 500.000 dinara i, kako kaže predsednica Ljubuška Lakatoš, najveću podršku uvek daje opština Stara Pazova, zatim mesna zajednica i Nacionalni savet slovačke nacionalne manjine. Slovački narodni dom, koji je sagrađen 1928. godine, redovno se održava, a u godini jubileja, kada se obeležava 250 godina od dolaska Slovaka u Staru Pazovu, u planu je bilo renoviranje objekta, centralna proslava je pomerena za sledeću godinu. Preko 200 amatera koji rade pod ovim krovom nadaju se povoljnijoj epidemiološkoj situaciji i od oktobra povratku na redovne probe. Do kraja godine u planu je nekoliko programa javnih nastupa i koncerata. Novopazovčani su još jednom pokazali svoju humanost, ovoga puta u okviru septembarske akcije dobrovoljnog davalaštva Krvi. Od 70 potencijalnih davalaca, koliko se juče prijavilo, 66 je i poklonilo dragocenu tečnost i time učinili najhumanije delo, kažu u Crvenom krstu u Staroj Pazovi. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine nastavlja sa akcijama. Već u četvrtak transfuziomobil biće parkiran ispred zgrade opštine Stara Pazova od 8 do 14 sati. Pozivamo sve zdrave građane da se pridruže na nekoj od narednih akcija i postanu dobrovoljni davaoci krvi. Proteklog vikenda u Smederevu je održano finale Kupa u streljaštvu. Uzdanica ovog sporta u Srbiji, a prevashodno streljačke družine Jedinstvo i Stare Pazove, 16-godišnja Aleksandra Havran, osvojila je dve zlatne medalje. Ona je pucala u dve kategorije, kadetskoj i u kat mlađe juniorke, gde je bila ubedljiva i sa čak dva kruga više od drugoplasirane pokazala zašto je mnogi opravdano posmatraju kao veliku nadu streljaštva u Srbiji. Za par dana ponovo u Smederevu ona će učestvovati na prvenstvu Srbije i takmičiće se u istim kategorijama. Omladinac iz Novi Banovac je i dalje jedina neporažena ekipa u Srpskoj ligi Grupa Vojvodina, jer je kao domaćin u subotu u Belegišu igrao nerešeno 1:1 sa Tisom iz Adorjena. Jedinstvo je igralo nerešeno na gostovanju u Rumi sa ekipom 1. maj 2:2. Juče je u Starim Banovcima Dunav pobedom od 1:0 nad Slogom iz Čonoplja obezbedio dragocene bodove. U sedmom kolu Vojvođanske ligi Jug Radnički u Novoj Pazovi savladao Cement iz Beočine sa 3:0. Podunavac je poražen u Donjem Tovarniku od Slobode 2:0. Jadran je u Golubincima igrao nerešeno sa Mladošću iz Bačkog Jarka 1:1, dok je Sremac izgubio od Hajduka u Divošu sa 4:0.
Sutra nas očekuje pretežno sveže vreme, pre svega ujutru, a potom pretežno sunčano i toplo. Najniža dnevna temperatura od 9 do 16, najviša od 26 do 29 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji.